A program za sedmu po redu Noć istraživača koji će se održati sutra predstavljan je u Domu omladine. Ova naučna manifestacija održat će se u 11 gradova Srbije, a tema će ovog puta biti migracije. Posjetioci će moći da saznaju sve što ih zanima iz oblasti etnomuzikologije, astronomije, antropologije, fizike i hemije. Evo i naših ostalih srećnih vesti.